Plaća na listu mesta. Plaća na listu mesta, nema cigara. Olete loppuun na vidiku. Poštovana publiko, dragi navijači, došli smo do svečanog trenutka uručenja plaketa i medalja u finalu Fudbalskog kupa Srbije u sezoni 2013-2014. Kako propozicije, pravila i svečanosti nalažu, prvo ćemo da krećemo sa uručenjem plaketa službenim licima finala Fudbalskog kupa Srbije, te ćemo ih uručiti ovim redom. Plakete dobijaju sudija gospodin Boško Jovanović, poštovanje, pomoćni sudija Vladimir Jovanović, potom drugi pomoćni sudija